10. maja u sali državnog parlamenta organizirana je druga konferencija o potencijalima razvoja softverske industrije. Na konferenciji je učestvovalo preko 60 vodećih IT kompanija. Neki od menadžera tih kompanija pitali smo šta mogu da poruče mladima. Mi smo IT kompanija koja postoji u Sarajevu već nekih 5 godina i trenutno imamo tim od 80-ak ljudi, mladih ljudi koji razvijaju softver za velike svjetske kompanije, ponajviše u Americi i Evropskoj uniji. Mi kao kompanija smatramo da je potencijal IT tržišta veliki i sama činjenica da kod nas veliki broj naših uposlenika čine upravo mladih ljudi koji su tek završili fakultet i nemaju nekog velikog radnog iskustva. Prvi dodir sa poslom im je upravo onaj kroz našu kompaniju. Smatramo da svi mladi ljudi koji još uvijek nisu sigurni u kom smjeru trebaju da se razvijaju, u kom smjeru da idu i gdje vide svoju neku karijeru, mi im preporučujemo da definitivno upišu neki od IT fakulteta ili kurseva, akademija, bilo čega što im može dati to neko osnovno znanje da se danas sutra mogu početi baviti nekim poslovima koji su vezani za IT struku.